Neđma Muslija ima 10 godina i već sada osvaja srca publike svojim divnim glasom i ljubavlju prema ilahijama. Još od malehna rado je slušala, učila ilahije, a njen uzor je poznata izvođačica Šejma Mehić. Nastupala je na raznim manifestacijama gdje prenosi toplinu, vjeru i radost kroz svoj nastup. Sada, konačno, snimila je svoju prvu solističku ilahiju, za koju tekst i muziku potpisuje Selma Droce, naše poznato lice iz benda Divan Hana. A aranžman, snimanje i produkciju naš vrli Halid Hajduković, kojeg smo večeras gledali ovdje za kahonom, za udaraljkama u bendu Mustafa Isakovića, ili poznati kao Sound Art Studio Sarajevo. Neđma je ovu ilahiju željela posvetiti svom džematu kao posebnu uspomenu i poklon u povodu 5. godišnjice džemata. Molim jedan veliki aplauz da je pozovemo da nas počesti svojom prvom ilahijom. Neđma Muslija.